Rad student treće godine Ekonomskog fakulteta Univerziteta Crne Gore Stevana Đurića izabran je za najbolji na studentskom takmičenju koje je organizovala Međunarodna asocijacija TEPSA i to u kategoriji zapošljenje i socijalne politike. Sa nama su Stevan Đurić, student treće godine Ekonomskog fakulteta i profesorica, doktorica na Ekonomskom fakultetu Danijela Jaćimović. Dobro jutro, dobrodošli u jutarnji program. Dobro jutro, bolje vas našli. Ja svega čestitke. Hvala. Na velikom uspjehu. Evo, Stevane, nagrađeni rad govori o poboljšanju mogućnosti zapošljenja za mlade na Zapadnom Balkanu, pogotovo u postpandemijskom svijetu. Da čujemo prije svega koliko vam je sama tema bila inspirativna, koliko je važno da o njoj govorimo, pa ćemo i nekako o detaljima rada da upoznamo gledalce na pravi način. Pa tema samo po sebi, mi smo u takmičenju koje je organizovalo i malo je ponuđeno četiri teme. U okviru te četiri teme ja sam se odabrao za tu koja je meni kao studentu ekonomije najbliža, a to su upravo nezaposlenost i socijalne politike. I zajedno s profesoricom odlučio sam da ćemo da konkretno obrađujemo temu nezaposlenosti kod mladih i to baš na Zapadnom Balkanu kao nešto što smo svakako najviše uključeni. I kao neka tema koja je meni konkretno kao mladoj osobi izuzetno značajna, izuzetno mi je bilo važno da predložim neka rješenja kako riješiti taj problem velike nezaposlenosti koja je svakako velika, što smo kroz istraživanje potvrdili. Podaci su pokazali da je čak u 2020. godini bila 5 puta veća nezaposlenost kod mladih na Zapadnom Balkanu nego što je to evropski prosjek. Tako da je tema bila veoma inspirativna i mislim da je njen značaj izuzetno naročito za Crnu Goru, ne samo za Crnu Goru, nego i za čitav Zapadni Balkan. Profesorice, odnosno gospođa Ćimović, koliki je uspjeh za nekog koja je iz Crne Gore i koja je na ovakvom takmičenju učestvovao? Pretpostavljam, ste ponosni za svog studenta. Pa da, zaista jesam i ponosna i srećna što smo prvo sam srećna što je uopšte Zapadni Balkan u ovom nekakvom turbulentnom vremenu gdje se neprestano govori o tome da smo nekako kaskamo, da je Evropa zaboravila na Zapadni Balkan, da je ipak tema sa Zapadnog Balkana prvo zavrijedila tako da nađe se uopšte na listi tema. Druge strane, TEPSA je jedan veliki know-how fond evropski gdje je ekonomski fakultet član i mi zajedno sa TEPS-om realizujemo jedan veoma važan Jean Monnet projekat Centar izvrsnosti i prošle godine na predmetima međunarodna ekonomija i globalizacija ekonomske politike upravo realizovali smo taj projekat kroz uvođenje nastave na engleskom jeziku gdje smo u simbiozi domaćih profesora sa profesorima iz Evropske unije i to kroz TEPSA network imali smo mogućnosti upravo da dovedemo profesore sa prestižnih univerziteta, pomenula bi univerzitet, tehnički univerzitet u Švajcarskoj, u Duisburg Essen u Njemačkoj, univerzitet iz Maastrichta i svi ti profesori radili su sa nama prošle godine sa jednom izuzetnom, ja bih rekla, grupom studenata tada druge godine koji su se opredijelili da slušaju nastavu na engleskom jeziku. Tokom nastave nismo išli na onom klasičnom načinu predavanja karakterističnom za Zapadni Balkan. Imali smo prvo kao uvodna teorijska predavanja, dosta kratka, onda smo davali studentima upravo ovo, istraživačke teme, gdje su studenti iz nedelje i nedelje pokušavali da ta teorijska znanja primijene ka savremenim globalnim, evropskim i regionalnim temama i da to, da kažem, izlažu opet na engleskom. Stvarno, iskustvo je bilo nevjerovatno. Svi smo bili iznenađeni. Ušli smo sami taj projekat u realizaciju prošlog semestra s dosta, da kažem, nelagode. Da, kakav će biti odziv od studenata, da li taj rad koji je uobičajen, da kažem, na više anglosaksonski, ja sam imala priliku da dugo godina se usavršavam na London School of Economicsu kao docent upravo, da se kako uvesti te vrlo visoke standarde i nastave i ocjenjivanja i diseminirati to na Zapadnom Balkanu i to smo primijenili. Bila je velika neizvjesnost. Međutim, imali smo grupu sjajnih studenata iz nedelje. U nedelji bili smo prezadovoljni kako su studenti bili i pametni, koliko su žara ulazili u te istraživačke projekte da sami pretražuju, kako lijepo napisati, citirati, prezentirati. Jednostavno, kao rezultat svega toga, imamo Stevana koji je
jedan od naših najboljih studenata zajedno sa koleginicom Dženanom Đurković, koja je bila u decembru ovdje kod vas kao dobitnica nagrade Univerziteta Crne Gore. I jednostavno kroz tu jednu pozitivnu saradnju Tepsara mi je rekla: "Jo, pa vaši studenti su stvarno dobri, ajmo te da aplicirajte." I Stevan je prihvatio taj izazov. Bile su 4, da kažem, teme: zapošljenje, socijalna politika, klimatske promjene, problematika migracije, vladavina prava, i mi smo se opredijelili ono što je ekonomiji bilo veoma najbliže. Kada smo poslali rad, radili smo upravo u jednom periodu dosta napornog za Stevana: decembar, januar, kraj semestra, umor, januar, ispitni rokovi, ali Stevan je bio uporan, radio je vrlo ozbiljno i da kažem, poslali smo rad, vrlo brzo su slijedili rezultati, što je svakako, mi smo bili presrećni, a onda kada su publikovani rezultati, kada smo vidjeli da je Stevan u ovoj kategoriji zaposlenosti i socijalna politika pobjedio, a da su druge 3 kategorije pobjedili studenti iz Irske, Velike Britanije, kojima engleski ipak govor maternji jezik, i studenti s univerziteta iz Maastrichta, to su jednostavno predstavnici najboljih univerziteta u Evropi, zaista naše zadovoljstvo i uspjeh je još veći. Ovdje se navodi da je rad vrlo dobro istražen i da pruža konkretne preporuke. Stevane, kako do posla? Kako sam rad bio je zamišljen da predlaže 3 moguća rješenja, 3 sfere koje trebaju da se poprave kako bi se poboljšale stanje zaposlenosti, naročito kod mladih na Zapadnom Balkanu. Neki zaključci do kojih smo mi došli: prva preporuka jeste popravljanje obrazovnog sistema, koji je na cijelom Zapadnom Balkanu na dosta niskom nivou, što se pokazalo kroz PISA testiranje posljednje, u kojem su zemlje Zapadnog Balkana bile značajno ispod evropskog prosjeka. Zatim drugo rješenje se odnosilo na digitalizaciju i na mogućnost digitalnih platformi i na mogućnost koju oni daje upravo u zapošljavanju. Tu smo dali rješenje, predložili rješenje formiranja regionalne platforme koja bi pomogla u nalaženju posla kao i nalaženju određenih praksi i obuka kroz koje bi mladi koji traže posao mogli da prođu, što se već uveliko sprovodi u Evropi, dok kod nas još nema takvog slučaja. I treće je bilo uglavnom pomoć države, finansijska pomoć mladim firmama, start-upovima, preduzetnicima, kako bi se uspostavili optimalni uslovi za biznis, kako bi uopšte moglo da procvjeta preduzetništvo, jer će na taj način naravno da se otvore radna mjesta, jer osnovni cilj koji je nama bio jeste da prikažemo određene načine kojim se mogu otvoriti nova radna mjesta, o čemu smo i pričali u radu. Dakle, da nije bio cilj zamijeniti stare radnike novim mladim radnicima, jer na taj način nismo ipak popravili situaciju, tako da smo se posebno fokusirali na način na koji se mogu otvoriti nova radna mjesta. Tako da mislim da iako je rad fokusiran na Zapadni Balkan, koji je malo širi region, sve stvari u kojima smo mi pisali mogu se uveliko primijeniti na Crnu Goru. Tako da to je za nas bilo naročito interesantno. Da, posebno je važno i dobro da čujemo glas mladih. Kako vi iz ugla profesorice komentarišete problem nezaposlenosti mladih na Zapadnom Balkanu i koje bi bile preporuke za mlade u Crnoj Gori? Pa, kako i sami rad pokazuje, znači pandemija je donijela nezaposlenost ruku pod ruku sa brojnim drugim problemima, i ono što se pokazalo da upravo za ove 3 godine pandemije najviše, da kažem, tih negativnih efekata upravo su osjetili mladi. Jer ako su i bili ušli na tržište rada, pandemija u taj proces smanjivanja zaposlenosti prvi na listi za odstrel, da kažem, bili su ljudi, mladi ljudi sa relativno, da kažem, mekanijim ugovorima, ili ako su se bavili u uslužnom sektoru, to su uvijek bili oni kratkoročni ugovori, sezonski poslovi, tako da su jednostavno mladi manje dobijali šansu da se zaposle, jer je novih radnih mjesta bilo manje, a ako se smanjivao broj radnika u firmi, uvijek su to bili oni najmlađe zaposleni. Druga kategorija koja je jako bila u toku pandemije pogođena su također bile žene. Ono kako smo proistraživali, i Stevan je koristio veliki broj izvora, pokazalo se da je upravo
upravo ta nezaposlenost mladih zbog, da kažem, mnogo slabije fiskalne pomoći na Zapadnom Balkanu bila mnogo izraženija na Zapadnom Balkanu i zaista sada u postpandemijskom vremenu pravi je problem. Kako ponovo doći do onih nivoa zaposlenosti koji su bili prepandemijski i kako dati šansu mladima koji, da kažem, ni nisu za ovu dvije ili tri godine imali mogućnosti da, recimo, stiču iskustvo pa da imaju se na nekim radnim iskustvom, kako da uđu na tržište. Znači, kao i sve u životu, imate, nikad nije jedna strana dovoljna. Znači, mi smo tu upravo vidjeli da pandemija, iako je donijela sve ove negativne efekte i da ne imamo taj nedostatak obrazovanja upravo u smislu nedostatka tih kritičkog razmišljanja, gdje su studenti proaktivni akteri u obrazovanju, što smo mi kroz ovaj projekat pokušali da donekle nadomjestimo i evo već imamo jako dobre rezultate, mjerljive čak i na evropskim kriterijumima. Mi smo upravo vidjeli da pandemija je donijela digitalizaciju i upravo mladi ljudi, upravo to je njihova sfera, to je njihovo područje, gdje oni kroz digitalizaciju, mnogi su poslovi, će se novi otvoriti, neće sve biti onako klasično. Upravo to je šansa za mlade ljude, a kako ući u digitalizaciju? Znači da, određena platforma za digitalna radna mjesta koja bi bila na nivou, recimo, regiona, jer vi ne morate živjeti i raditi u Crnoj Gori da bi bili dio digitalnog svijeta, a, da kažem, kroz to je potrebna i pomoć zaista države, pomoći mlade ljude kroz poboljšanjeni sistem finansiranja ili kroz lako uzimanje kredita ili kroz grantove, osnovati male start-upove, što je suština zapošljavanja u Evropskoj uniji i gdje upravo mladi ljudi, a opet smo rekli ne na korist otpuštanja, nego stvaranje novih digitalnih radnih mjesta, mali kroz start-upove gdje upravo mladi ljudi mogu da uđu na tržište i da neprestano ne govorimo da svi čekamo zaposlenje u javnom sektoru. I to je bila neka naša preporuka. E sad, gospođo Jaćimović, ovih dana najaktuelnija tema u Crnoj Gori, povećanje plata, ali skok cijena. Dovoljno je da uđemo u prodavnicu, da bilo koji artikal da se uhvatimo, jasno je da je sve poskupilo manje više, da ne pričamo o gorivu, ali o tome ćemo do kraja ovog našeg razgovora. Po vašem mišljenju, dakle, uveliko se priča o tom projektu Evropa sad. Da li nam je, možemo li tako reći, inflacija pojela sve to što smo, uslovno rečeno, pojela sve to što smo dobili projektom Evropa sad? Pa ja bih rekla da je jako rano donositi takve zaključke. Evropa sad je, evo, tek počela. Znači, imam uvjeravanja političara da će ona ipak trajati. Za sve što je, da kažem, u ekonomiji potrebno određeno vrijeme, zato imamo taj kratki, srednji i dugi rok. Ja mislim da realno tek možemo na kraju ove godine nekako sumirati rezultate i efekte. Da, definitivno svi smo svjesni povećanja cijena. Samo se o tome priča. Pa je, da. Osim ovih političkih tema, pa je li? Pa da. I o nagradama. I o nagradama, da. To su, evo, svi evidentno je. Ja bih rekla da smo mi nekako jednostavno sad ušli u neki, ja bih rekla, taj inflacioni spin. Ali evo, ja kao profesor međunarodne ekonomije da objasnim šta se dešava na međunarodnom tržištu kada govorimo o cijenu. Znači, imamo pandemiju. Pandemija je donijela dovoljno turbulencije i na neki način uvijek kada se izlazi iz tako jedne krize, te turbulencije se na neki način osjećaju. Krajem prošle godine, recimo prvih zadnje pola godine, početak ove godine, imamo rast cijena u svijetu. One su prvenstveno prouzrokovane time što se Sjedinjene Američke Države i imamo trendove u zemlje Evropske unije jako dobro oporavljaju. Znači, ekonomija ide dobro, tražnja je na skoro pred pandemijskom nivou. S druge strane, ko je glavni provider ponude, Kina. Kina i dalje zastupa strategiju nulte tolerancije prema COVID-u. Tako da sa vremena na vrijeme Kina zatvori cijele gradove, cijele regione i na taj način obustavlja proizvodnju. Tako da, iako smo skoro na rešenju pandemijske krize, ipak taj odnos ponude i tražnje nije uspostavljen.
Ono što se očekuje posebno sa ljetom i naravno uspješnim projektom vakcinacije da će do 2022. godine nekako ćemo izaći iz pandemije i uspostavit će se taj regularna ponuda koja će moći na pravi način da susretne tražnju. Ti odnosi ponude i tražnje posebno su izraženi kod poljoprivrednih cijena, jer jednostavno nema dovoljno radnika da rade na svim tim poljoprivrednim imanjima, dovelo je do razlika u ponudi i tražnje, tako da je u 2021. godini imamo prosječan rast cijena hrane 25%, od čega sve namirnice nisu jednako rasle. Čini mi se da sam vidjela 80% je porasla svjetska cijena ulja, 40% žitarice, nešto niže mlijeko, mliječni proizvodi, zatim meso i šećer. I to se naravno sve reflektuje na domaće cijene. Ono što je predviđeno i kako Svjetska organizacija hrane projektuje, cijene će se stabilizovati, tražnja će se susreti sa ponudom i planira se 5% rast cijena hrane u 2022. godini. Drugi veliki akcelerator inflacije, posebno na evropskom tržištu, je cijena nafta. Geopolitička kriza, Ukrajina. Kako će se dalje odraziti cijena goriva? Evo, iz Ministarstva financija po ko zna koji put traže snižavanje akciza. Da, akciza, pa ja prvo bih rekla da na blagi nagovještaj rešavanja krize svjetska cijena nafte je reagovala padom. Svi očekuju stabilizaciju, prvo rešavanje ove geopolitičke krize, a onda stabilizacija cijene. Sve zemlje su na ovaj ili onaj način uvodile određene mjere kako pomoći privredi i stanovništvu da se ovaj period vrlo visoke cijene energenata, da pomenem da 2021. godina je dovela do 100% povećanja cijene nafte, što se normalno odrazilo i kod nas, ali da kažem očekuje se rast od svega 12% u 2022. godini, neka stabilizacija. Normalno je da treba usvojiti, vjerovatno trebalo je i ranije usvojiti ove mjere koje treba, a da meni se čini da ova priča inflacije, akcije, sve nekako kod nas više u političkom kontekstu nego u nekom, da kažem, realnom i ekonomskom kontekstu koji bi trebalo da zavrije. Dakle, da budemo malo optimistični. Da, i jednostavno htjela bih da prenesem trenutno čisto zbog gledaoca i građana, recimo poruka Evropske centralne banke koja je za nas jako važna, jer sve ono što se dešava na evropskom tržištu se preliva na tržište okolnih zemalja i nas kao susjeda i naravno i Crne Gore, je da poruka je da Evropska centralna banka i politika eurozone i dalje čvrsto stoje na planiranoj inflaciji od 2% inflacije do kraja godine. Smatraju da su glavni izvori inflacije u eurozoni upravo ova geopolitička tenzija koja je dominantno uticala na cijene energenata u Evropskoj uniji i da oni jednostavno smatraju da tokom ove godine kroz stabilizaciju geopolitičkih tenzija i kroz ovaj, da kažem, normalan način snabdijevanja, inflacija će doći do 2%. Ono što pomalo uliva nepovjerenje je da imamo u Americi već 5-6% i da su federalne rezerve uticale na, da bi ograničile kretanje inflacije, uticale su sa rastom kamatnih stopa od 2,5%, ali Evropska unija kaže da izvori inflacije su potpuno različiti i da nema za sada potrebe da se povećavaju kamatne stope. Profesorice, evo kratko prije vijesti u 8, budući da smo u nekom vakumu tehničke vlade, smatrate li da smo stali u tim ekonomskim programima i aktivnostima? Ima li tu bojazni?
Pa, da kažem, uvijek je potrebno imati brze, evo, govorimo o inflaciji, ona jeste stabilna, ali je treba neprestano posmatrati, neprestano treba imati mjere i ukoliko dođe do akceleracije, na neki način reagovati. Zato je uvijek važno imati dobre, brze, efikasne donosioce odluka i naravno vladu koja ima iza sebe značajnu parlamentarnu podršku. Hvala vam puno, Stevane. Hvala i tebi što si izdvojio vrijeme za jutarnji program. Puno uspjeha. Puno uspjeha vam želimo. Hvala vam na pozivu.